Bosna Bank International i P Global, renomirana konsultantska kompanija iz Turske, organizirali su 2 radionice za kompanije iz BiH i regiona koje će učestvovati na Sarajevo Biznis forumu u aprilu ove godine. Današnja radionica ima za cilj obučiti nosioce projekata na koji način pripremiti i prezentirati projekte potencijalnim stranim investitorima. Radionice vodi generalni direktor P Globala Murat Julek, koji je obavljao važne funkcije u MMF-u, Svjetskoj banci, Islamskoj banci za razvoj te mnogim uglednim finansijskim institucijama. Učesnici radionica su iz različitih oblasti, uključujući poljoprivredu, turizam, energetiku, drvoprerađivački sektor i druge. Na ovogodišnjem Sarajevo Biznis forumu očekuje se i veći broj predstavnika politike i biznisa iz arapskih zemalja, Azije, Evrope i Sjeverne Amerike, nego što je to bilo prošle godine. Pored toga, očekuje se i veći broj projekata koji će biti predstavljeni potencijalnim investitorima, što pokazuje veliki broj zainteresiranih kompanija na današnjoj radionici, kažu organizatori.